Vazdan sam za računarom, iskreno burazeri, evo da vam kažem jednu novost. E... Završavam, mislim, nešto, ulazim u nešto što hoću stvarno da naučim. Nikad nisam bio nešto ljubitelj tog, ni ono mislio sam da je to nešto, uh, ha, drži, ne daj, tamo, vamo, ovo, ono. Al brate, kad sam danas održao jedan sastanak, video poziv, sat i pol, ona, sam bio na video pozivu s momkom i malo me ono uputio, ono, ono početnički u to. A, većina vas zna šta je to, većina vas sigurno to i radi, onaj, radi se o kriptu. Radi se o kriptu, radi se o tredanju I brate, sjedim, ja sat i pol je trajalo to. I uđem, brate, kažem, sat i pol, radi se, svi vrlo dobro znate, poznato je to, ime, uh, radi se o momku iz Sarajeva, uh, Money Lord. Svi vrlo dobro znate ko je to i uh, svi znamo da je to jedan od jačih na Balkanu i, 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 i onaj, da je ogroman momak, biznismen i sve. Tako da sam onaj, bio s njim i sjeo u Vestog, tamo vam drži ne daj, onaj, održao sam, kažem, danas još jedan poziv s momkom, brate, ubacili smo u to, brate, ono, dovla, Ono nije za jebancija, brate moj. I hoću da ti kažem jasko iskreno, vidi. Brate, ja sam početnik, ja se ništa ne razumijem u vezi kripta. Majkem ništa, čuo sam za kripto, ono osnovne neke stvari. Ali sam sad ušao u to da vidim kako to tradan ide, kako to sve neću vam ništa otkrivat, ali uglavnom, pa za mjesec dana ću vam moć reći o čemu se radi, šta i kako, možda i manje možda i manje, dok sve to pofatam. Imam danas, vidite mi, podočnjake, cijeli dan sam za računarom, čito sam to sve, burazer, i moj, pored tog sastanka, stao sam, čito sam, interesovalo me, mislim, zainteresovao sam se, jer je dobra stvar, burazer, moj. Nije onako kako vam pričaju, kaže neki rizici, nešto ono, ima sve svoje, ima sve svoje, a, tako da nisam tio sa svakim, iskreno, rec nam prije ili poslije Ramazana, da jasko, vrate moje. A, tako da, majke mi moje, i drago mi je što ću, eto, tu, bit ću sad, ona, vi znate ko je Mane Lord, i što je s Nugatom stano, i što je kod Nugata tamo, ona, Ismar iz Sarajeva. Tako da, ako Bog da vidjet ćemo šta kako, ona, ako meni, prvo ću ja vidjet kako šta, tako je šeha, braćo. Prvo ću ja vidjet šta i kako, Bude li uredno, vi znate da ja neću da vas kemam, tišta, brate moj, ali jednostavno kad se kaže da se ko Čehe radi, brate, to je sve uredno. Zato sam ja ušao u to burazer, i nadam se, ako Bog da, da bude sve to hajirli, a i da i vama pomognem, da i vas ubacim u ovo, jer ja kako sam danas čuo onaj predavanje ovoj priču, to je neverovatno, brate moj. I vjerujem u to, i vjerujem u to, burazir moj lijep.